U Banja Luci je održana komemoracija povodom smrti Slobodana Stankovića, jednog od osnivača, vlasnika i generalnog direktora Integral Inženjeringa. Od Slobodana Stankovića oprostila se porodica, prijatelji, radne kolege, saradnici. Biće sahranjen sutra u 13 časova u Banja Luci. Od Slobodana Stankovića sa puno bola i emocija opraštali su se njegovi najmiliji članovi porodice. Mili naš deda, mnogo nas je danas ovdje, ali malo za sve tvoje staze i puteve koje si krčio i za sve one ljude koje si na njima sretao i koji su te sretali. Firmu Integral Inženjering Slobodan Stanković osnovao je 1989. godine u Laktašima. Pod njegovim rukovodstvom postala je lider u građevinarstvu, realizovala preko 400 projekata. Integral radi širom regiona i zapošljava na hiljade radnika. Danas smo ovdje, u Slobodanovoj kući, svjesni da naše riječi ne mogu iskazati svu zahvalnost i sluteći da se opraštamo od velikog čovjeka, vizionara. Zahvaljujući viziji i vođstvu Slobodana Stankovića, Integral je izveo neke od najvećih projekata u Republici Srpskoj, među kojima su autoputevi Banja Luka Gradiška, Banja Luka Doboj, administrativni centar Republike Srpske, zgrada Radio Televizije Republike Srpske. On je volio Republiku Srpsku, on nije mrzio nikoga drugog. Govorio je da je Republika Srpska uslov da naš ovdje stabilan i miran život. Ali on nigde i nikada nije osporavao pravo drugih. Volio je sve ljude, svih nacija, pomagao ljude svih nacija. Ali ja sam onaj koji je svjedok da je Slobo patriota. Slobodan Stanković bio je veliki profesionalac. Pomagao je zdravstvene ustanove, vjerske zajednice, svoje radnike kojima je pomoć bila potrebna, stipendirao veliki broj studenata. O tome nije želio da govori, jer o njegovim dijelima pričaju i pričat će drugi.